Poštovani gledalci televizije Vogoša, dobrodošli u utakmicu 11. kola premijera lige Bosne i Hercegovine. U 11. kolu, posljednja utakmica ovog kola igra se na Grbavici, gdje Željezničar igra protiv Veleža. Biće ovo 109. duel ova dva kluba ukupno. Malo ćemo poslije o historiji, o tome ko je bio uspješniji u tih do sada odigranih 108 utakmica. Prvi sa centra krenut će fudbaleri Željezničar. Sastav timova: za Velež igraju Adnan Bobić, Armel Škaljec, Zlatko Kazazić, Armin Jazvin, Slobodan Lakičević, Mustafa Kodro, Rijad Demić, Dženan Duraković, Daniel Brković, Amir Zolj i Perica Ivetić. Šef stručnog štaba Mirza Varešanović, trener Edi Prljač. Na drugoj strani, za ekipu fudbalskog kluba Željezničar, igraju na golu Adnan Gušo, onda Benjamin Čolić, Josip Kvesić, Jadranko Bogičević, Velibor Vasilić, Patrik Gerhard Nijema, Sulejman Smajić, Muamer Svraka, Elin Adilović, Zajko Zeba i kapiten Mirsad Bešlija. Šef stručnog štaba Marosim, trener Hajrudin Dino Đur Buzović. Ono što smo mogli čuti i vidjeti u sastavu, dosta izmijenjen sastav i kod jednih i kod drugih. Što se tiče gostujuće ekipe, dakle ekipe Veleža, zbog povreda sigurno eto nema standardnog golmana Oštrakovića, kao i prvog napadača Okića. Tu još nedostaju Merzić, Kajtaz i Cerić. Govorilo se da i iskusni Velagić neće moći nastupiti na ovoj utakmici, ali on na klupi. Što se tiče Željezničara, svi su spremni, potpuno su se oporavili Smajić i Selimović. Van konkurencije Nermin Jama, koji je protiv Olimpika u kupu zaradio treći žuti karton i nema pravo nastupa, što bi možda moglo predstavljati i problem za Amara Osima. Utakmica je počela, dakle 11. kolo premijera lige Bosne i Hercegovine, susret između Željezničara i Veleža. Rekao sam, posljednja utakmica ovoga kola na Grbavici. Ubrzo nas očekuje, tačnije u 13. kolu nas očekuje i gradski derbi između velikih rivala Sarajeva i Željezničara. Vjerujem da će to biti jedan od ljepših derbija koji se ikada odigrao, s obzirom na sjajnu formu Željezničara, prije svega Željezničara, a potom svakako i Sarajeva. Oba ova sarajevska kluba su negdje na vrhu premijer ligaške tabele. I rekao sam, eto, vjerujem da će nas u 13. kolu u tom derbiju između Želje i Sarajeva dočekati dobra igra. Ostalo je sada ležati bar na trenutak Mirsad Bešlija, jedan od iskusnih na terenu večeras. Ustao je Bešlija, nastavit će on utakmicu, a izvešće ovaj je slobodan udarac Zajko Zeba. Evo odmah u drugoj minuti prilika za Željezničar. Zeba, dobra lopta za Adilovića, 1-0 vodi Željo. Druga minuta utakmice. Kakav hladan tuš za igrače fudbalskog kluba Velež. Druga minuta, protestuju sada gosti iz Mostara kod pomoćnog sudca, ali gol će važiti. Dakle, od druge minute Željo vodi 1-0, gol postigao Eldin Adilović. Pojačanje Željezničara ove sezone. Ostao sam dužan reći, glavni sudija Vladimir Dominković Oraš je Goran Dujak, prvi asistent iz Odžaka, a drugi asistent iz Mramora Zlatan Bečirović. Sjajno Željo krenuo ovu utakmicu. Sigurno da navijači iz utakmice u utakmicu mogu biti sve zadovoljni igrom
Eldina Adilovića u napadu željezničara. Sada će dosta teže fudbalerima Veleža biti u nastavku ove utakmice, s obzirom da moraju sustizati ovu rezultatsku prednost Želje. Kvesić. Dobra lopta za Adilovića, Zeba. Adilović mogao je doći do te lopte, na kraju Mustafa Kodro bio uspješniji u ovom duelu. Sigurno da se Mirza Varešanović nije nadao ovako brzom golu u svojoj naravno mreži. Mirza Varešanović i Edin Prljača, šef stručnog štaba i trener, eto u ekipi Veleža. Sigurno da je to treneru, odnosno Mirzi i Edinu dosta znači ova utakmica, s obzirom da su oni dosta vremena proveli u Sarajevu, prije svega Mirza Varešanović, koji je to i prije nekoliko mjeseci obnašao funkciju šefa stručnog štaba u ekipi fudbalskog kluba Sarajevo. Naslijedio ga je Jerži Plišek. Eto, oslabljeni neigranjem nekoliko standardnih igrača, odmah se osjeti to u igri. Prije svega zbog ovog gola u drugoj minuti Aldina Adilovića. Sada fauliran Muamera Svraka i žuti karton. Prvi žuti karton na utakmici, broj 8, Rijad Demić. Ekipa Veleža, ako ništa ove sezone, bori se za osvajanje Kupa Bosne i Hercegovine, isto kao i ekipa željezničara. Svakako i na ovoj utakmici dosta je navijača željezničara. Kada sam već kod navijača, treba istaći da su one karte kupljene za utakmicu protiv Hajduka, koja se trebala odigrati u povodu 90. rođendana na fudbalskog kluba željezničar. Dobar sada pokušaj Kvesića, brani ovog puta Adnan Bobić. Dakle, ona utakmica što se je trebala odigrati na rođendan Želje protiv Hajduka, koja nažalost nije odigrana. Karte za tu utakmicu važile su za ovu utakmicu u 11. kolu protiv Veleža i važit će za narednu utakmicu Kupa Bosne i Hercegovine, kada će Željo igrati na svom terenu. Smajić, povratnik u ekipu. Ima on u povredu, evo vratio se, potpuno je spreman. Zeba. Zeba sad atraktivan potez. Otklonjena opasnost. Duraković. Evo sada duge lopte za Brkovića, ali dobar u odbrani Velibor Vasilić. Gušo. Ustao je sada i Mirza Varešanović. Sa klupe ljut je na jednog svog igrača. Kvesić. Adilović, požetvovano. Na kraju lopta kod Vasilića. Čulić. Sjajna lopta za Zebu. Zeba odlično prolazi, ulazi u 16 terac. Zeba u sredinu, nema tamo nikoga, bio je Eldin Adilović, ali nije prošla ta lopta. Kresić. Svraka. Svraka. I dalje Svraka. Evo tek sada lopta za Smajića. U sredini je Zeba. Nema. Plete se obruč oko gola Veleža.
start nad njim, on samo će biti out. Kvesić. Zeba. Zeba sjajno prolazi, Zeba u sredinu brani, sada golman Veleža i dalje je opasno. Adilović je ponovo bio u prilici. Kako je samo start Željezničara. Deveta minuta utakmice. Evo i podrške sa tribina. Zeba. Oboren je sada u 16 tercu. Bogičević. Zeba. Bešlja. Bešlja oštar centar šut. Ostaje 1-0 za Želju. U odličnoj je formi Željezničar. Prije ovog kola. Želju je bio na trećoj poziciji. Široki beg na prvoj, drugo je bilo Sarajevo. Kada bude kompletirano ovo kolo, sigurno da će biti promjena na tabeli Premier lige. Adilović pada. Sada tek slobodan udarac nad Zebom, napravljen faul. Slična situacija kao i u samom početku ove utakmice. Ponovo će ubaciti Zeba. Zeba, asistencija do Bešlje, izgubljena lopta, ovo bi možda moglo biti sada opasno. Prilika za Velež, dobra lopta za Brkovića. Pored njega Kvesić. Brković vraća nazad loptu. Sada su zakomplikovali Mostarci, na kraju Zeba uklizao, izbacio loptu u aut. Kodro. Dalje napad Veleža. Tako da su se oslobodili onog pritiska Željezničara prvih 10 minuta. Bogić. Rezervni golman Veleža s obzirom da Oštrakovića nema u ovoj utakmici. Nijema za Smajića. Kvesić. Dobra lopta za Adilovića. Oboran je Adilović i bit će faul. Ubacit će ponovo Zeba. I ovo bi možda moglo biti opasno. Zeba. Zeba u sredinu. Bogičević je tamo bio svraka. Vasilić. Esporazum sa Svrako. Bešlja. Kvesić u posljednji trenutak izbacio ovu loptu. Čulić. Bešlja. Lijepa lopta za Nijemu, u sredinu lopta, na drugoj stativi Zeba. Vraćena lopta za Kvesića. Biće korner.
Novi korner za Želju. Zeba. Dobra lopta u sredinu. Foliran sada. Jedan igrač Beleža. Ostaje 1-0 u utakmici 11. kola na Grbavici. Željo Velež. Jeltin Adilović je pogodio u drugoj minuti utakmice. Vesić. Lopta za Svraku. Kapiten Kodro. Pogriješio je sada Kodro. Vesić. Smajić. Načer nazad loptu za Adnana Gušu. Sada već standardnog u prvoj postavi. Amara Osima. Konstantno Želja napada. Zaustavljen i ovaj napad Veleža. Biće lopta sa strane. Sada možda Velež može zaprijetiti. Pratio je sjajno ovu akciju Adnan Gušo. Ipak to je nedozvoljena pozicija bila. Nema Svraka. Kvesić. Lopta za Nijemu. Vidjeli ste. Ole koji je požetvalan. Patrik Gerhard Nijema. Zeba. Plavom do Adilovića. A onda Adilović griješe. Demić. Odmah na drugu stranu. Ponovo sjajno prati akciju Gušo. Kvesić Zeba. Zaustavlja na kraju Zeba. Evo ga ponovo sa loptom. Smajić. Zaustavljen i on. Pada sada. Igrač Veleža broj 19, Amir Zolj. Osamnaesta minuta utakmice. Brzo igrači Veleža gube loptu. Bili smo to i sada. Offside pozicija za Daniela Brkovića. Thank you.
interesantno za ovu utakmicu. Veliki broj fudbalera ova dva tima igraće protiv nekada svojih klubova, naime dres želje. U prošlosti su nosila čak 4 fudbalera koji danas brane boje najvećeg mostarskog kluba. Admir Kajtas, Damir Ročanin, Bajros Pahić i Eldar Hasanović, sva četvorica su nekada igrali za Željezničar. I na drugoj strani bivši igrači Veleža u sadašnjem sastavu ekipe Željezničara, Elvir Čolić i Dejan Drakul. Deseta minuta utakmice na Grbavici, Željo Velež 1-0. Nijema Krasić, pa ponovo Nijema, vraća nazad loptu za Gušu. Za Adilovića, nije baš dobro prihvatio loptu Eldin Adilović. Sraka, Zeba, i ovo bi možda moglo biti opasno. Zeba za Adilovića. U međuvremenu dok traje ovaj napad Želje, na drugoj strani Adnan Gušo se žali na povredu. Ukazuje mu tamo pomoć. Medicinski tim Željezničara, ni za šta ta lopta, ali Bobić hvata u ruke. Krasić. Kodro. Dobro postavljena odbrana Željezničara. Kodro lijepo. Sada proigra nova akcija. U sredini nema nikoga. Klesić. Adilović sjajno prihvatio tu loptu. Na kraju loše dodavanje. Zolj. Nad Zebom. Ostao je ležati Brković. To je bio Perica Ivetić. Krasić u sredinu, otklonjena opasnost. Krasić. Nema udarac, ide pored gola, ali bila je offside pozicija već ranije.
ostaje dakle 1-0 za Želju. Smajić vraća do Vasilića, nijema. Kesić Bogičević, Kesić, loš pas Kesića i Smajića. Rukom je sada igrao Perica Ivetić. Bogičević, Kesić, dobra lopta za Zebu. Zeba u sredinu, 2-0 za Željezničar. Edin Adilović, 25. minuta. Kakva partija Adilovića. Ovdje je možda već sve rješeno ovim drugim golom Eldina Adilovića u 25. minuti utakmice. Dvije prilike, obje iskoristio napadač Željezničara. Za sada igrač utakmice. Zeba, ide Željo još naprijed. Smajić, nedozvoljena pozicija. Fauliran na sada Daniel Brković. Šanović na svoje igrače. S razlogom naravno, njegova ekipa gubi 2-0 na Grbavici. Može li sada Veleš do gola? Ne može. Gušo još jednom ispucava tu loptu. Ivetić prepustiće tu loptu za Armela Škaljića. Škaljić bacio je loptu. Škaljić, Čolić je ostao povrijeđen. Brzo će se utakmica i nastaviti. Vasilić za Adilovića. Škaljić sada dobro reagovao, a onda pogriješio Demić. Nazad vraćena lopta do Bobića. Bobić
Zolj. Pada sada i Zolj. I on je dobio foul. Evo Ivetića koji nije uspio doći do lopte. Za sada Velež bez prilike u ovoj utakmici, a 30-ak minuta igre je na Grbavici. Smajd za Zebu. Lijep sada start Škaljuća. Smajić loptu pušta za Kvesića. Greši sada Kvesić. Bobić. Sada faul nad Vasilića. Lijepa lopta za Smajića. Smajić ispred njega. Škaljić, Smajić ubacuje ponovno tamo u prilici. Adilović, Bešlija. Bešlija, još jednom start Škaljića. Smajić. Lijepa lopta unutra, Svraka, brani Bobić. Zaista odlična partija Željezničara. Jazvin. Nikako da Velež dođe do gola Guše da zaprijeti. Evo možda sada nešto više prostora. Kodro. Loše je sada ovo uradio Kodro, zakomplikovao. Išao je možda na korner Kodro, a ovako samo izgubio loptu. Vasilić je sada ispucao u loptu umjesto Adnana Guše, vjerojatno zbog one povrede malo prije. Sada je malo nijema pogriješio. Svraka. Zeba. Avra lopta za Smajića. Ide lopta. Pored gola. Ostaje 2-0. Eto prilike i za Smajića. Došao sada ispucao Bobić. Zolj. Pao je nijema. Ponovo Zolj, bit će faul. Velibor Vasilić. Faulirao Amira Zolja.
jednostavno na terenu kao da gledamo samo jednu ekipu, a to je ekipu Željezničara. ...2-0 vodi Željo. 34. minuta. Oba gola glavom postigao, odnosno oba gola postigao Eldin Adilović. Prvi nogom, a drugi glavom. Evo sada i prvog kornera za Velež. Broj 8, Rijad Demić, koji već ima žuti karton, ćemo baciti ovu loptu iz kornera. Uigrana neka akcija Mostaraca. Zolj. Zolj uspio je ubaciti. Na kraju nekako su se snašli igrači Željezničara. Vraćena lopta nazad za Kodru. Nešto duža akcija Veleža. Na kraju izgubljena lopta Zeba. Zeba i dalje. Zeba sada se odlučio na udarac. Pogodio Kodru. Pogledajte samo koliko je brži Brković, ali mudriji je Jadranko Bogičević bio u ovom duelu. Festić za Zebu. Loš pas za Smajića. Vasilić sada i on krenuo naprijed. Gubi loptu Bešlja. Ivetić. Ivetić, dobra lopta. Ušla je lopta u mrežu, ali poništen gol, a offside pozicija je to bila. Nedozvoljena pozicija za Dženana Durakovića. Štaljić je dobro uočio da mu se Smajić prikrada iza leđa i zbog toga ovakva reakcija Armela Škaljića. Kodro. Ponovo sada duel. Gušo za Bogičevića. Smajić. Adilović. Sjajno za Sraku. Čolić. Vasilić. Zeba. Demić. Griješi sada i Demić, Zeba. Zeba sada atraktivno pokušao. Pri sebi on je bio Adan Bobić. Vasilić. Čolić. Lepa lopta za Zebu. Svaka u 16 tercu, Smajić, 3-0 za Želju. Hvala.
Zadovoljen je sada i Ana Rossi. Treći gol njegove ekipe. Ovoga puta Sulejman Smajić je bio precizan na 39. minuta utakmice 3-0. Kao da Željo hoće da riješi sve u prvom poluvremenu. Nema Veležiće ništa tražiti u nastavku ove utakmice. Vidjeli smo sve u ovih 40 minuta. Ako je samo Željo raspoložen za igru. Ali treba još jednom ponoviti da je Velež oštećen neigranjem Oštrakovića, Mirzića, Cerića, Kajtaza i Vukića. Kresić. Zeba. Adilović. Lijepo za Bešlju. Smajić. Smajić. Vesić. Vesić u sredinu. Hvata Bobić tu loptu. Zolj. Kodro. Lijepa lopta na lijevu stranu. Sraka. Zeba. Nazad lopta do guše. Ivetić. Pogriješuje sada Ivetić, nijema pada. Demić pravi faul, ima već žuti karton. Kresić. Smajić. Sraka. Lijepo na drugu stranu za Čolića. Zeba. Čolić. Bešlja. Ponovo Čolić. Prekratko je to bilo za Zebu. Ali i dalje ovaj napad i pritisak Željezničara. Podatak da Velež nije imao ni jednu priliku. Dovoljno govore. Zeba. Zeba i dalje. Pogledajte šta radi Zeba. Na kraju Bogić brani. Ljut je sada Ivetić na ovu sudijsku odluku. Slobodan udarac za Želju. Bilo je raznih pokušaja, možda će i Zeba pokušati da iz ove pozicije direktno šutira ka golu Adnana Bobića. Zeba, ipak centar šut, Adilović! Hat trick, 43. minuta. 43. minuta, Željezničar Velež, 4-0, treći gol posljedan, Adilović.
kako samo asistira Zeba. A Adilović pogađa. Totalno se igra Veleža raspala, ako je uopšte i postojala, bar u ovoj utakmici. Nijema Čolić. Kodro. Mora se malo i glavni sudija sada čuvati. Sada Slobodan Zorac iza Velež. ...4-0 vodi Željo. Druga 25. i 43. golovi Eldina Adilovića, a 39. Sulejmana Smajića. Sada će pokušati i Slobodan Lakičević. Trojica igrača u živom zidu. Lakičević, lagano je to za Adnana Gušu. Bešlija. Lijepo za Smajića. Svraka. Smajić. Čolić. Adilović. Sada je pogriješio Elin Adilović. Ostaje sada Nijema ležati. Ovog trenutka glavni sudija Vladimir Dominković kraj, svira kraj prvog poluvremena utakmice 11. kola. Željo Velež 4-0, druga 25. 43. Elin Adilović, a 39. Sulejman Smajić. Brzo ćemo se vratiti slikom na Grbavicu.